Ovogodišnji lovački susreti na Majevici okupili su veliki broj lovaca sa područja cijelog Tuzlanskog kantona. Bila je to prilika za dugo očekivano druženje lovaca koje je nakratko bila obustavila pandemija koronavirusa, kaže Siniša Vareškić, predsjednik upravnog odbora Lovačkog društva Tuzla. Naše lovačko društvo broji preko 700 aktivnih članova, redovnih članova društva i mi tradicionalno već 8. godinu organizujemo ove lovačke susrete na Staroj Majevici pod nazivom Stara Majevica 2022. Znači, 2013. godine smo organizovali prve susrete ovdje, pa smo onda imali prekid 2020. i 2021. godina zbog pandemije. Evo sada su se stekli uslovi da ponovo održimo te lovačke susrete i ovdje, pored toga što imamo i takmičarskog karaktera, vrlo bitno je da se organizuje smotra lovnih pasa gdje lovni psi moraju dobiti odgovarajuće ocjene i svoje ono što je sastavni dio dokumentacije neophodne za učestvovanje u lovu. Pored smotre lovnih pasa, danas je ovdje takmičarski dio u pogledu spravljanja lovačkog gulaša ili takozvana kotlićijada. Imamo gađanje vazdušnom puškom podmlatka, to su znači naši najmlađi članovi do 18 godina starosti, i imamo gađanje glinenih golubova, međusekcijsko takmičenje u kojem će učešće uzeti ekipe iz 17 sekcija koliko i broji lovačko društvo Tuzla. Ja sam Suljanović Sejid, sam lovačko društvo Tuzla, a ujedno sam i iz lovačke sekcije Gornja Tuzla, a mogu se i pohvaliti da sam i zamjenik lovačke sekcije Gornja Tuzla. A danas smo na ovim susretima, nakon one korone, nije odvojila nas je 3 godine, nije bilo druženja. Izuzetno se dobro svi lijepo osjećavamo, ja pogotovo, a dolazim ispred Raft kluba Akcent Tuzla, van konkurencije u natjecanju lovačkog gulaša. Moja sekcija već imaju na drugom mjestu prave gulaš, a ja predstavljam eto svoj klub i tako. Čemu je tajna jednog dobrog lovačkog gulaša? A tajna jednog dobrog lovačkog gulaša je u mesu. Znači, bitno je meso. Jeli? A tajne, nema nešto posebne tajne, lovački gulaš je specifičan po tome što se baš pravi na otvorenom, evo vidite, na otvorenom vatri, drvo, priroda i tako. Ima i poseban šmek, ima i ukus taj gulaš. Meso ide normalno srnetina i junetina. Uneće meso, naravno, začini po potrebi, po mjeri, pa zato se i takmičimo, jel tako? Lovački susreti su uvertira u ljetnu sezonu lova, kazao je Salih Terzić, član lovačkog društva Tuzla. Veliko lovačko društvo, ono je organizovano u 17 lovačkih sekcija i svaka sekcija ima svoje aktivnosti, ali evo mi smo već prije 7-8 godina odredili da pred otvorenje ljetne sezone lova se organizuje lovački susret. Tu je znači prilika svim lovcima, članovima našeg lovačkog društva koji broji preko 750 članova, da se okupimo, a ujedno je to i najava otvorenja lova u ljetnoj sezoni. A tu je isto znači provjera, kao što sam rekao, lovnih pasa, da dobiju dokumentaciju oni psi koji nemaju rodovnike, B rodovnike, ocjene i tako. I eto, prilika je da se družimo, proljeće je tu, urađeni su poslovi u lovištu sve i sad posle ovoga dolazi otvorenje lova na sandaće. Završeni su otprilike ti svi važniji poslovi u lovištu, a to je iznošenje. Prije toga u februaru i početkom marta izvršeno je prebrojavanje divljača. Na osnovu tih rezultata vrši se procjena koliko treba koja divljač da se ostrijeli i hoće li biti ostrela. Sad znači u početkom juna mjeseca počinje otvorenje lova na srndaća. I on traje dok se ne ispuni kvota kolika je godišnjim planom gazdovanja, ali najdalje tam krajem avgusta to se završava. Onda dolazi ostrel ženki tamo septembar i dalje i posle dolazi u zimsku lov, a on počinje u oktobru mjesecu. Lovački susreti koje tradicionalno organizuje Lovačko društvo Tuzla je jedna od uspješnijih manifestacija u Savezu lovačkih društava Tuzlanskog kantona.